U susret prvoj prihrani pšenice ili bacanju đubriva u toku su i završni poslovi oko prikupljanja i kupovine azotnog đubriva, čija cena ove sezone prelazi svake granice. I baš zbog toga mnogi proizvođači su se odlučili na bacanje prirodnog đubriva, dok su mnogi taj posao oko nabavke veštačkog đubriva obavili. Mi smo obezvedili svim našim kooperantima i zadrugarima azotno đubrivo, da li u obliku amonijum nitrata ili u obliku ureje, i oni na osnovu svojih sklopljenih ugovora mogu to već sada da preuzmu i da imaju svojim dvorištima, i kada se desi pravi moment, a on zavisi od roka setve, od sorte, od njive na kojoj se treba da obavi prihrana, oni će to po našim preporukama i da apliciraju. Neverovatna visoka cena đubriva poljoprivrednicima pravi probleme. Ureja se prodaje po ceni od 106 dinara u odnosu na isti period prethodne godine i registrovane cene od 31,98 dinara za kilogram bez PDV-a. Cena je viša za 232%. Pa ona je uzrok enormnom poskupljenju gasa kao glavnog energenta. On je poskupeo više od 4 puta i to je razlog. Eto, prošle godine smo imali nešto nižu cenu ureje od proseka, sada imamo 3,5 puta veću cenu, to je sve vezano, znači energent je glavni faktor u celoj ovoj priči. Kako god, prihrana je jedna od najvažnijih agrotehničkih mera i ovaj sam početak godine jeste u njenom znaku i ona se jednostavno mora obaviti.